Dobar dan, uvaženi gledaoci. Ovo je centralni dnevnik u nastavku najvažnije vijesti. Premijeru Dritanu Abazoviću ne sviđa se način na koji se pravi nova vlada. Ako Spajić ne uspije, on će, kaže, izložiti plan. Optužuje mandatara da hoće da proda elektroprivredu i za druge skrivene planove. Što ne kaže da hoće da podigne 1 milijardu eura, da bi dijelili plate i penzije, da bi zadovoljio svoj program i možda otišao onda iz Crne Gore. DPS poziva na odlaganje popisa dok se ne obezbijedi stabilan politički ambijent. Premijer poručuje da od toga nema ništa, CDT traži od Zavoda za statistiku da predstavi metodologiju na osnovu koje će raditi. Izostankom transparentnosti, izostankom proaktivnosti, izostankom aktivnog komuniciranja svih ovih važnih tema, popis se pretvara u jednu vrlo laku metu za dezinformacije, za manipulacije. Više državno tužilaštvo formiralo predmet povodom smrti bebe u Nikšićkoj bolnici. Rukovodstvo nakon sinoćnjeg protesta roditelja, bebe i građana poručuje da treba sačekati rezultat istrage. Do tada poštujemo ljekare, medicinske sestre i tehničare i pustimo ih da rade svoj posao bez dodatnog stresa i da bez dodatnog stresa pomažu onima kojim se za pomoć obrate. Gotov obdukcioni nalaz pacijenta kojeg je operisao ljekar Nikola Fatić, protiv kog je porodica preminulog podnijela krivičnu prijavu zbog nesavjesnog liječenja. Ni oni, a ni advokatica nisu dobili nalaz. Zbog svega toga osnovano sumnjam da postoje brojne opstrukcije u radu. Očekujem da će tužilaštvo u što kraćem roku otvoriti istragu. U Aleji zaslužnih građana u Beogradu sahranjen jedan od najvećih pozorišnih reditelja, Jagoš Marković. Prethodila komemoracija u Narodnom pozorištu. Čudo odara koje se pojavljuje retko, povremeno i ostaje zauvek kao simbol umetnosti. Pretežno sunčano i toplo i s jutra do 29 stepeni. Premijer Dritan Abazović kaže da ne želi da se nudi vladi mandatara Milojka Spajića, kao i da njih dvojica imaju drugačije principe i vizije. Tvrdi Abazović da Spajić ima skrivene planove, odnosno da hoće da se zaduži 1 milijardu eura i proda elektroprivredu kako bi podigao plate i penzije kroz program Evropa sa 2, a onda otišao iz zemlje. Abazović je to rekao odgovarajući na pitanja novinara nakon što je otvorio dane nauke u Podgorici. Komentarisao je i najnovije istraživanja prema kojima je Crna Gora visoko kotirana u organizovanom kriminalu. Anđela Šestović detaljnije. To što je Crna Gora peta u Evropi, a 54. na svijetu po zastupljenosti organizovanog kriminala, premijer Dritan Abazović tumači kao podsticajnu vijest. Ruka pravde je, kaže, došla do mnogih i tek će. Da nije bilo ovako, vjerojatno bi bili na prvom ili drugom mjestu. Sve što su naveli je tačno. Pa mi imamo predsjednicu Vrhovnog suda protiv koje se vodi proces, predsjednika privrednog suda, zamjenika bivšeg specijalnog državnog tužioca u procesu, 20-30 policajaca kao dio narkokartela, Ljuba Milovića, ljude do koje još nije stigla ruka pravde, a treba da stigne. Komentarišući jučerašnju ocjenu specijalne izvjestiteljke Ujedinjenih nacija Margaret Satterthwaite da je slučaj tunel ispolitizovan i da zvaničnici teže da preuzmu zasluge tužilaštva, Abazović navodi da se političari bave javnim poslom. Odgovorio je i na to što je Satterthwaite bila šokirana načinom na koji se čuvaju dokazni materijali. Znači, 2023. godine je šokirana. Jesmo li mi napravili taj depo? Ja kad sam prvi put ušao u arhivu Vrhovnog državnog tužilaštva, isto sam bio šokiran. Svaka pomoć inostranih partnera u unapređenju pravosuđa je dobrodošla, ističe premijer, podsjećajući da je juče dogovorena podrška Ujedinjenih nacija u izgradnji Palate pravde. Komentarišući kritike koje su stigle iz Sjedinjenih Američkih Država na račun rada njegove vlade, Abazović priznaje da je zakočilo u procesu evropskih integracija, ali ne prihvata odgovornost. Ako pričamo o evropskim integracijama, ja mislim da državni parlament nije uradio svoj posao, a ne vlada. Govoreći o formiranju buduće vlade, Abazović kaže da ne očekuje da će biti njen dio, te da mu se ne sviđa način na koji je počela da se pravi i podsjeća da će, ukoliko mandatar ne uspije da je sastavi, predložiti plan. Da bi bio dio Spajićeve vlade, ona bi morala da počiva na drugačijoj viziji i principima, kaže premijer. On je dao viziju gdje u prvom principu stoji da je Crna Gora nezavisna država.
nemojte ljudi, jer zamislite to, kažemo mi, danas smo 27. septembar, ne pada kiša u Podgorici. I to nam je princip. Mandatara optužuje za skrivene planove. Što su nam prioriteti kad je u pitanju ekonomija? Da podignemo plate i penzije, dobro, odakle? Što ne kaže gospodin Spajić, odakle? Što ne kaže da hoće da podigne 1 milijardu eura, da bi dijelili plate i penzije, da bi zadovoljio svoj program i možda otišao onda iz Crne Gore? Što ne kažu pošteno da je Elektroprivreda Crne Gore, koja će na kraj ove godine, 31. decembra, imati 100 miliona eura na račun, da treba da se stavi na Londonsku berzu i da se proda državno srebro, da se proda, da bi se realizovao program i neke ideje nekih ljudi? Premijer je komentarisao i to što je službenica aerodroma juče objavila dokument u kojem se navodi da je oprema koja je ukradena sa aerodroma Ćilipi za vrijeme napada na Dubrovnik pronađena još 2004. a ne juče, kako je to tvrdio Abazović na Facebooku. Mi nismo pronašli, mi smo evidentirali i obavijestili tužilaštvo. Javila se izvjesna gospođa Knežević koja je imala obavezu da se javi. Eto, ako bude nekad bilo više interesovanja, Kolumbo, pošto sve zna, reće i prema kome. Eto, a znate zašto to smeta? Zato što je odgovornost na rukovodstvu koje je vodilo Crnu Goru 92. i 93. I bruku neće, hoće da pokriju, ali mi ne damo. Kazao je i da će vlada pomoći institutu Igalo, a da je najrealnija opcija da kupi akcije od privatnih akcionara. Povodom optužbi o kojima je premijer na danas odgođenom ročištu trebalo da govori, a koje je ranije iznosio na račun bivšeg visokog funkcionera policije Zorana Lazovića kao i čelnika kompanije Bemax Ranka Ubovića, Abazović je naglasio da je torba sa dokazima spremna. Povodom Abazovićevih današnjih navoda reagovali su iz Pokreta Evropa Sad. Kažu da napadi odlazećeg premijera na mandatara i budućeg predsjednika vlade i jesu posljedica Abazovićeve spoznaje da se bliži kraj njegovoj anarhiji i nekontrolisanoj vlasti. Nazadovanje u evropskim integracijama, rasulo u sektoru bezbjednosti te zloupotreba državnih resursa u svrhu kreiranja lažnih afera su nasljeđe Abazovića koje će uskoro biti prošlost, navode iz PES-a. Dodaju da umjesto da je ostao upamćen kao političar koji afirmiše demokratske principe i gradi mostove, Abazović će biti upamćen po tome što je iznevjerio sve koga je stigao na domaćoj i međunarodnoj sceni, ali da tehnički mandat ne može trajati u nedogled kao što je on umislio. A premijer Abazović tvrdi i da ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović razgovara sa privrednicima u cilju ograničenja cijena osnovnih životnih namirnica. Očekuje da neki trgovci spuste marže na nulu, a povratak stop inflacije i akcije najavljuje već sljedeće sedmice. Blizu smo nekog dogovora u kome bi taj fair odnos pokazali i vlasnici trgovinskih lanaca i kao jednu dobru poruku prema građanima. Kada se to može očekivati? Pa ja mislim da će to da počne, ali ne bih samo fiksirao datu, ali mislim da će da počne u ponedjeljak. Nadam se da će u ponedjeljak ili početkom naredne sedmice već biti prvi spisak proizvoda, a onda vjerovatno pokušati da se napravi ekstenzija, odnosno da se produži taj broj. Iako je do popisa ostalo još nešto više od mjesec, ova priča polako ali sigurno postaje top politička tema u zemlji. DPS traži odlaganje popisa dok se ne obezbijedi stabilan politički ambijent. Premijer Dritan Abazović kaže da od toga ne treba praviti bauk i da odlaganja više nema. I Centra za demokratsku tranziciju pozivaju Zavod za statistiku da predstavi metodologiju koju će koristiti prilikom popisa od 1. do 15. novembra. Odgađanja popisa stanovništva neće biti, izričit je premijer Dritan Abazović. To se neće desiti, popisi od 1. do 15. novembra, nemojmo od popisa da pravimo nikakav bauk, nismo ga imali zadnjih 12 godina. Znači, trebali smo da ga imamo 2021. godine, odložili smo ga zbog korone, bilo je izbora, bilo je svega, nema više odlaganja. Da je odgađanje neophodno, smatraju međutim u DPS-u. VD predsjednika partije Daniel Živković saopštio je na konferenciji za medije da je Crna Gora bez vlade, da se nalazi u stanju institucionalnog kolapsa i da ne može obezbijediti regularno sprovođenje popisa, kao da ni u tehničkom smislu za njegovo održavanje ne postoje pretpostavke. Sve to govori da ovaj popis nije pripremljen adekvatno, da neko ima namjeru da zbrza na silu proces najodgovornijeg i najvažnijeg državnog posla kakav je popis,
i da na bazi toga donese određene zaključke i da se kao sa principa švedskog stola posluži nekim podacima u koje niko u Crnoj Gori, a i da kažemo makar veći dio Crne Gore, neće imati apsolutno nikakvo povjerenje. Da vjerodostojnost rezultata popisa ne bi bila upitna, CDT je pozvao Monstat da prije svega objavi metodologiju na osnovu koje će popis provesti. Za Monstat je u ovoj fazi najvažnije da uvjeri građane da je popis pripremljen na način da garantuje slobodno izjašnjavanje građana, da garantuje tačnost podataka i da je popis obezbijeđen u odnosu na sve potencijalne zloupotrebe koje mogu da se dogode. Za svaku državu, dodaje Kovačević, popis je najznačajnija statistička akcija, a za Crnu Goru i važno društveno-političko pitanje za koje su zainteresovani brojni politički akteri u zemlji i inostranstvu. Izostankom transparentnosti, izostankom proaktivnosti, izostankom aktivnog komuniciranja svih ovih važnih tema, popis se pretvara u jednu vrlo laku metu za dezinformacije, za manipulacije i za narative koji su usmjereni na podrivanje povjerenja u institucije koje ga sprovede, u sami proces, ali na kraju ono što je najvažnije u rezultate, u ishode tog procesa. Ako nam je cilj da imamo popis koji će podrazumijevati dobijanje relevantnih, tačnih, istinitih podataka i činjenica na bazi kojih Crna Gora može, odnosno državne institucije mogu donositi različite strategije, ekonomske, privredne, u sferi obrazovanja, kulture itd., onda nosioci vlasti u ovom momentu u Crnoj Gori moraju imati sluha za ono što su ovi zahtjevi, da se odgodi popis. Iako postoji preporuka Eurostata da se popisi održavaju u periodu političke stabilnosti, poznato je da Crna Gora taj period dugo već nema, a da popis mora biti realizovan. Upravo zbog toga što politički moment nije idealan, i CDT-a poručuju da je u vezi sa cijelim procesom maksimalna transparentnost neophodna. U državi gdje su se poslije ozbiljnih optužbi o uzimanju 21 milijon eura ili političkom skrivanju ubica Duška Jovanovića, dvije partije odlučile da nastupe zajedno na izborima, ne treba da čudi uključivanje bilo koje partije u novu izvršnu vlast, kaže za Novu Srđan Perić iz Preokreta. Dodaje da na dijelu imamo improvizaciju političkih aktera koja bi se izbjegla da su pregovori o formiranju izvršne vlasti bili javni. Iako vjeruje da će Milojko Spajić uspjeti da završi proces, ne isključuje ni jednu opciju, pa čak ni opstanak vlade u tehničkom mandatu. Sa Perićem je razgovarala Milica Delibašić-Merdović. Što se tiče formiranja vlade, odnosno obezbeđivanja podrške za to, dvije stvari su očigledne, a to je da programsko opredjeljenje i predizborna obećanja više nijesu tema pregovora, kao i da ulazimo u zonu prevelike improvizacije, ocijenio je jedan od osnivača pokreta Preokret Srđan Perić. Da je, dodaje, postojala čvrsta većina i odlučna namjera da se verifikuju izbori, to bi do sada bilo završeno. Mi ne znamo oko čega se ti ljudi programski dogovaraju, ako su svi mogući partneri, ako neko nije, koji onda razlog? Znači, sada trenutno neki limp nedefinisanih odnosa gdje čini mi se kupuje samo vrijeme da bi se došlo do dogovora unutar neke načelne ranije većine. Ključna dilema je da li će biti ZBCG u toj vladi ili ne. Do prije desetak dana smo čuli rezolutne izjave da to se ne može desiti, sada čujemo da se može desiti. Čujemo potpuno kontradiktorne informacije u komunikaciji sa stranim diplomatama, dakle vidite improvizaciju jednoj riči. A kada uđete u ovako ozbiljan proces, treba, napominje Perić, djelovati brzo i odlučno, a ovdje je upravo to izostalo. Ponavljam, sada dolazimo u zonu da svi oni koji su htjeli da se pregovori vrate, aj tako da kažem na početak, da su u toj strategiji uspjeli. Da li će oni sada i formalno biti vraćeni kroz ponovne neke razgovore, neće li, da li će se sada ponovo, da li ćemo sad ponovo slušati različitu vrstu opravdanja zašto nekoga uvodite u pregovarački proces koga ste prethodno isključili, vidjet ćemo, teško je prognozirati iz prostog razloga za to što ovdje već nemamo ni u pitanju formiranje vlade na programskim i vrednostnim osnovama, već gola matematika, kako do 41. A je li nakon ponovnog pominjanja ulaska bivšeg DF-a u vladu moguće da Spajić popusti kada je u pitanju Jabazovićeva ura? Perić kaže, ni to nije isključeno. Pa pazite, vi ste u Crnoj Gori imali uzajamne optužbe da
neko je uzeo 21 milion i sa druge strane da štiti ubice Duška Jovanovića svojim političkim djelovanjem, pa su na kraju te stranke išle za jednu koaliciju. Iako je bilo zaklinjanje nikad za nikad. Tako da to je specifikum crnogorske politike. Nismo se, zaključuje, proslavili ni kada je riječ o vanjskoj politici i diplomatiji, pa su naši zvaničnici nastupali neusaglašeno i kontradiktorno, što će nas i koštati ugleda u svijetu. Kako bi izbjegli konfuziju, pregovori je smatra, trebalo da budu javni, no svakako je optimista. Kako tako, do vlade će vjerovatno doći. Više državno tužilaštvo formiralo je predmet povodom smrti bebe u Nikšićkoj bolnici. Ispred te zdravstvene ustanove danas se okupilo medicinsko osoblje, a nakon sinoćnjih dešavanja i protesta roditelja, bebe i građana, koji su u jednom trenutku pokušali i da uđu u bolnicu. Zaposleni poručuju da su to i skandiranje doveli do pogoršanja stanja pacijenata. Kažu da je sprovedena interna istraga o smrti bebe, dok iz Ministarstva zdravlja tvrde da će direktorica bolnice podnijeti ostavku ako se utvrdi odgovornost. Za večeras je bio najavljen novi skup roditelja i građana, ali su od njega odustali dok ne bude gotov obdukcioni nalaz. Povodom smrti bebe u Nikšićkoj bolnici više državno tužilaštvo formiralo je predmet. A nakon jučerašnjeg protesta ispred bolnice na kome je došlo do incidenta kada je grupa okupljenih građana pokušala da uđe na interno odjeljenje, oglasio se stručni kolegijum Nikšićke bolnice koji su, kažu, preduzeli sve mjere kako bi se ustanovio tragični epilog. Sprovedena je interna istraga i uzete izjave od svih zdravstvenih radnika koji su na bilo koji način učestvovali u pružanju njege i kasnije reanimaciji preminule bebe. Obaviješteno je Ministarstvo zdravlja koje je sprovelo dodatnu nezavisnu istragu. Uključena je policija i nadležne sudske institucije. Nalaz je dat na obdukciju i dok on ne bude gotov, potrebno je imati strpljenja, mišljenje kako resornog ministra Dragoslava Šćekića, tako i zaposlenih u Nikšićkoj bolnici. Niko od nas ne smije u ovom momentu izaći sa nekom informacijom koja nije precizna i tačna. Preciznost očekujemo upravo od onih koji su odgovorni za to, odnosno patolozi. Ja očekujem nakon informacije koje ćemo dobiti od obdukcije, izvršene obdukcije i od samog tužilaštva, u tom pravcu ćemo se i mi kretati. Ukoliko se dokaže da je bilo propusta u liječenju, svako će po zakonu odgovarati u skladu sa stepenom svoje krivice. Do tada poštujmo ljekare, medicinske sestre i tehničare i pustimo ih da rade svoj posao bez dodatnog stresa i da bez dodatnog stresa pomažu onima kojim se za pomoć obrate. Jučerašnji protest građana je incident koji je uslijedio negativno se odrazio na zdravlje pacijenata i na zaposlene u bolnici, tvrde zaposleni. Zato mole građane i javnost da, kako kažu, ne sude prije suda. Javnost je već upoznata sa okupljanjima u bolničkom krugu, fizičkim nasrtajima na direktoricu, kao i sa neukusnim skandiranjem ispod prozora bolesničkih soba, što je dovelo do uznemirenosti i pogoršanja zdravstvenog stanja najtežih pacijenata na internom odjeljenju. Izuzetno sam se loše osjećao, dolazili pod prozore, a eto nisu samo upadali, ali skoro i to hvalili. Zaposleni medicinari pitali su i šta o atmosferi linča i nasilja ispred bolnice misle Nikšićani, predstavnici sindikata zdravstvenih radnika, ljekarske komore, ministar zdravlja, ministar policije, premijer i predsjednik. Pozvali su nadležne na odgovornost, u suprotnom najavili su sljedeće. Ako nam se ne obezbijede uslovi da dostojanstveno obavljamo ovaj težak danonoćni posao, bit ćemo prinuđeni da proces rada svedemo na minimum, a sve u skladu sa zakonom, dok se novonastale okolnosti ne promijene. Posjetimo, direktorica opšte bolnice u Nikšiću Dušanka Milatović-Perović ranije kazala da ukoliko smrt bebe bude uzrokovana ljudskim faktorom, razmislit će o ostavci. Ministar Šekić također za ostavku direktorice ukoliko nalaz obdukcije pokaže odgovornost odgovornih. Iako je za večeras u 18 sati bio najavljen protest, građana ispred opšte bolnice Nikšić odustalo se od okupljanja zbog formiranja predmeta u višem državnom tužilaštvu. Jedna osoba preminula je od posljedica COVID infekcije u proteklih 7 dana. U istom periodu registrovano je 278 novih slučajeva oboljevanja. Najviše novoinficiranih je iz Podgorice 93, potom iz Bara 33 i Danilovgrada 28. A više državno tužilaštvo formiralo je predmet i povodom krivične prijave koju je podnio član porodice preminulog pacijenta kojeg je operisao vaskularni hirurg Nikola Fatić.
Iako je klinički centar jutros obavijestio javnost da je obdukcioni nalaz gotov te da je poznat uzrok smrti, taj nalaz nisu dobili ni porodica preminulog, niti njihova advokatica. Zbog svega toga smatraju da se radi o zataškavanju slučaja. Više u prilogu Irene Radulović. U cilju objektivnog i pravovremenog informisanja javnosti obavještavamo vas da je danas, a u skladu sa zakonom, predviđenim rokom, završen nalaz patoanatomske obdukcije kojim je konzilijum patologa ustanovio neposredni uzrok smrti pacijenta MP. Iako iz kliničkog centra navode da je poznat uzrok smrti pacijenta, porodica preminulog kojeg je operisao ljekar Nikola Fatić, protiv kojeg su podnijeli krivičnu prijavu, o tome ne zna ništa. Advokatica oštećene porodice Ksenija Korać kaže da, pored toga što su se do sada strogo držale u tajnosti informacije o stanju pacijenta koji je liječen u kliničkom centru Crne Gore, sada imamo situaciju da se od porodice i od nje kao advokata sakrila čak i informacija da je zapisnik sa obdukcije završen. Zbog svega toga osnovano sumnjam da postoje brojne opstrukcije u radu. Očekujem da će tužilaštvo u što kraćem roku otvoriti istragu i da će istraga pokazati da li se u ovom slučaju radi o odgovornosti samo jednog ljekara ili eventualno više njih. Više državno tužilaštvo danas je formiralo predmet povodom krivične prijave koju je podnio član porodice pacijenta protiv vaskularnog hirurga Nikole Fatića, a u spisima koji su im dostavljeni iz ODT-a, u čijoj je nadležnosti predmet prethodno bio, također nema obdukcijskog nalaza. Kćerka preminulog pacijenta za Novu kaže da je nedopustivo da iz medija saznaje da je nalaz završen i da je konzilijum patologa utvrdio neposredni uzrok smrti, a da prethodno vođa tima patologa ih o tome nije obavijestila. Ja sam kao član porodice jutros bila i šokirana i duboko potresena, što nama kao porodici niko nije javio da je zapisnik sa obdukcije završen. Ako je klinički centar smatrao da nas kao porodicu niko ne treba da obavijesti da je završen zapisnik i da je obdukcija pokazala šta je uzrok smrti, onda u ovakvoj situaciji nama jedino preostaje da se preko advokata borimo i za taj zapis. Dodatno je iznenađena ovakvim postupanjem Centra za patologiju jer se kaže nadala da će posle svega makar taj dio posla odraditi kako treba. I s obzirom da su nam pored svih muka priredili i tu situaciju da ja moram na kraju da identifikujem svog oca posle svega što je prošao, onda sam bar očekivala da tamo ima ljudi sa, ne moraju da imaju ni grama savjesti, samo neka imaju dovoljno profesionalizma, etike i dovoljno usađenih moralnih načela za posao koji obavljaju. Napominje da sve što se dešava za nju nije neočekivano i da se stiče, kako kaže, utisak da direktorica kliničkog centra Crne Gore Ljiljana Radulović pokušava da zataška situaciju. Ja sam 28. avgusta saznala da prvih 5 dana po prvoj operaciji mog oca niko od hirurga nije htio da ga vrati u salu i očisti mu renalne arterije. Za Boga, jer je Fatićev pacijent, a sa njim neće niko da sarađuje. Znači, stavili su svoj sopstveni ego ispred ljudskog života. No, bez obzira na sve, kaže da ima puno povjerenje u rad policije i pravosudnih organa i da vjeruje da će na objektivan način ispitati sve okolnosti ovog slučaja. Ističe i da je njen jedini cilj da dođu do istine o načinu na koji je operisan njen otac, odnosno da li je to urađeno u skladu sa pravilima medicinske struke. Je li crnogorsko sudstvo u tunelu? Ima li novih informacija u ovom slučaju koji je otkriven prije više od 2 sedmice? Te kakvo je generalno stanje u crnogorskom pravosuđu? To su teme večerašnje emisije Iznova. Gosti kolege Nemanje Živaljevića su zastupnica Crne Gore pred sudom u Strasburu Valentina Pavličić, državni sekretar u Ministarstvu pravde Bojan Božović i član tužiločkog savjeta Stevo Muk. O 20 sati gledajte Iznova. Situacija u kosovskom selu Banjska je mirna, a građani mogu slobodno da se kreću, saopštili su iz kosovske policije. U nedjelju u tamošnjem sukobu poginuo je 1 policajac i 4 napadača. Ranije je ministar unutrašnjih poslova Kosova, Dželja i Svečlja, objavio snimak napadača na kojem se navodno vidi i vođa Srba na Kosovu i potpredsjednik Srpske liste Milan Radojičić. Među poginulima je, kaže Svečlja, i Bojan Mijajlović, tjelohranitelj direktora Srpske BIA Aleksandra Vulina tokom njegove posjete Kosovu 2013.
Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić kazao je za RTS da ne zna je li na snimku i Milan Radojičić, ali da je to podvala. Situacija je za sada mirna i tiha, međutim i dalje postoje rizici od neeksplodiranih naprava. One bi mogle biti u žbunju, u planinama, u okolini, pa će policija sa svojim specijalizovanim jedinicama obaviti pretres u narednim danima. Jedan od najvećih pozorišnih reditelja na prostoru bivše Jugoslavije, Jagoš Marković, sahranjen je u Aleji zaslužnih građana u Beogradu. Prethodno je u Narodnom pozorištu održana komemoracija Markoviću, koji je iznenada preminuo u petak u 57. godini u rodnoj Crnoj Gori. Salu Narodnog pozorišta ispunili su glumci, reditelji, rodbina, prijatelji i poštovaoci slavnog reditelja. Govori su prekidani višeminutnim aplauzima i ovacijama. Od Markovića su se između ostalog oprostili reditelj Boris Liješević, scenarista Dušan Kovačević, glumci Nebojša Dugalić i Radmila Živković. Ako kažem da me svaki razgovor sa njim nadahnjivao i širio i produbljivao, vjerujem da se tako mnogi osjećaju danas. Ne samo oni koji su ga poznavali, nego dovoljno je bilo samo pročitati njegove intervjue. Ako kažem da sam zbog njega poželio da postanem reditelj. Čudo od dara koje se pojavljuje retko, povremeno i ostaje zauvek kao simbol umetnosti. Jagoš Marković je stao u neveliki broj najznačajnijih pozorišnih režisera prošlog i ovog veka. Uvek kad odu ovako retki, ovako gromadni, prvo osetim stid što smo ih, dok su bili sa nama, tako nekako podrazumevali, kao da smo ih zaslužili. A onda kad odu, onda tako naknadno vrtoglavo poraste cena svakog trenutka koji smo sa njima proveli. Jednom ne ispričao šta je bilo kad je bila sahrana Ljube Tadića. Pa mu je Mira Stupica držala govor, a onda je on ispraćao Miru iz sa groblja, ispod ruke ga je držala i Jagoš je rekao: Miro, ovo je bio divan govor. A ona mu je kazala: ništa, ne brini, i tebi ću isto tako. I sad, meni se to vrti stalno po glavi i on se smeo na to, ali ispričao kao čudo, jer su oni Mira bili veliki prijatelji. I ja se sada nalazim u situaciji da govorim o Jagošu u ovakvom momentu. Tragedija na svadbenoj zabavi u Iraku nakon što je vatra zahvatila svadbenu salu. Predsjedavajući Donjeg doma kanadskog parlamenta podnio je ostavku nakon skandala u kojem su poslanici aplauzom pozdravili bivšeg nacističkog vojnika. Više od 100 ljudi je poginulo, a 150 je povrijeđeno u požaru na svadbenoj zabavi u okrugu Hamdanija u iračkoj provinciji Niniva, prenosi agencija Reuters. Civilna odbrana traga za preživjelima do ranih jutarnjih sati. Zamjenik guvernera Ninive Hasan Al-Alak rekao je Reutersu da je potvrđeno da je stradalo 113 ljudi, a državni mediji navode da je broj poginulih najmanje 100. Vatra je zahvatila veliku salu za događaje u sjeveroistočnom regionu. Nakon što je zapaljen vatromet tokom proslave, saopštila je lokalna civilna odbrana, a prenose državni mediji. Predsjedavajući Donjeg doma kanadskog parlamenta Anthony Rota podnio je ostavku nakon što je nazvao herojem Jaroslava Hunku, nekadašnjeg vojnika koji se borio u nacističkoj vojnoj jedinici tokom Drugog svjetskog rata. On ga je pozvao u parlament da prisustvuje posebnoj sjednici, a zatim rekao da je Ukrajinac heroj uz ovacije prisutnih. Druge istaknute jevrejske grupe brzo su se pridružile u osudi Hunkinovog pozivanja u parlament i incident je ubrzo postao velika politička sramota za vladu Kanade. Rota je kasnije rekao da je naknadno saznao za više informacija zbog kojih žali zbog svoje odluke. The work of this house is above any of us.
Rad ovog doma je iznad svakog od nas. Stoga moram da se povučem sa mjesta vašeg predsjednika. Ponavljam svoje duboko žaljenje zbog svoje greške u prepoznavanju pojedinca u domu tokom zajedničkog obraćanja parlamentu predsjednika Zelenskog. To je nanijelo bol pojedincima i zajednicama, uključujući jevrejsku zajednicu u Kanadi i širom svijeta. Prihvatam punu odgovornost za svoje postupke. Sjeverna Koreja odlučila je da protjera američkog vojnika koji je u julu utrčao u tu zemlju preko granice između dvije Koreje. Sjevernokorejske vlasti završile su ispitivanje vojnika Travisa Kinga i on je priznao da je ilegalno ušao u zemlju jer se loše osjećao zbog neljudskog maltretiranja i rasne diskriminacije u američkoj vojsci. King je krenuo na sjever u julu dok je bio u obilasku granice sa južnokorejske strane. Ponovo domaće teme. Obilaskom rijeke Crnojevića i promocijom pješačke staze Obod, Nacionalna turistička organizacija i Turistička organizacija Prijestonice Cetinje obilježile su 27. septembar Međunarodni dan turizma. Ovogodišnja tema je turizam i zelene investicije. Crnogorski novinari imali su priliku da obiđu znamenitosti rijeke Crnojevića, Obod, Riječki grad, Obodsku pećinu i nekadašnju štampariju iz 15. vijeka. Tamo je bila Danica Bogdanović. Svjetski dan turizma Nacionalna turistička organizacija obilježila je na rijeci Crnojevića. Ovo mjesto, ušuškano na obali Skadarskog jezera, značajan je istorijski i turistički centar Crne Gore, a posjetioci mogu uživati u nestvarnoj prirodi. Ove godine pod geslom Turizam i zelena ulaganja, Svjetski dan turizma ima za cilj razvoj svijesti o važnosti turizma i svih njegovih vrijednosti. Nama je u Crnoj Gori izuzetno značajno da još jedan put imamo priliku da skrenemo i pažnju generalno na značaj turizma za našu zemlju, imajući u vidu procenat sa kojim on učestvuje u brutodruštvenom proizvodu Crne Gore. Mi u turističkoj organizaciji Prijestolnice i Cetinje smo se trudili da u proteklih pola godine odradimo niz aktivnosti kako bi poboljšali rijeku Crnojević i dostupnost i vidljivost u samoj promociji. Komentarišući ljetnju turističku sezonu koja je za nama, Tripković Marković je kazala da imaju razloga da budu vrlo zadovoljni. Raspolažemo podacima zvaničnih Mondstat za prvih 7 mjeseci. Međutim, imajući u vidu da svake sedmice i dobijamo podatke neformalno od lokalnih turističkih organizacija, vidimo i da je u 8. i na početku 9. mjeseca da imamo dobre podatke, tako da imamo razloga da budemo zadovoljni sezonom. Mi smo sad već uveliko u pripremama za narednu turističku sezonu. Zapravo nama špic sezone počinje sada. Predstavnici Nacionalne turističke organizacije, Nacionalnog parka Skadarsko jezero, Ministarstva ekonomskog razvoja i turizma i Planinarskog kluba Gorica, zajedno sa novinarima iz redakcija širom Crne Gore, obišli su novouređenu pješačku stazu do brda Oboda, Riječkog grada, na kome su prije Cetinja stolovali Crnojevići. Interesantno je ovdje, mi kad smo radili ovu stazu, mi smo je nazvali, ovdje je slovo klicu izmetnulo. Zašto? Ovdje se nalazila prva štamparija u Južnim Slovenima. Prvo slovo koje je značilo, to je u Oktojhu. To slovo je sada napravljeno na ulazu u Cetinje. Novinari i ostali posjetioci prošetali su i krakom staze od Oboda do hidrocentrale Cedisa, a na kraju su posjetili Obodsku pećinu. O sportu će Uroš Radulović. Uroše, vijesti iz naše krovne košarkaške kuće. Upravo tako je Elena govorio, je prvi čovjek saveza. Košarkaški savez Crne Gore je paralizovan. Riječi su predsjednika naše košarkaške kuće Nikole Pekovića. Nekadašnji proslavljeni košarkaš je u saopštenju dostavljeno medijima istakao da su direktni krivci za loše funkcionisanje saveza,
predsjednik Skupštine Radoslav Jovanović i nekoliko članova upravnog odbora. Bivši NBA as ističe da je Košarkaški savez blokiran, kao i sve odluke koje moraju biti donijete. Peković ističe da je učinio sve da odblokira proces i stvori normalne uslove za funkcionisanje. Kaže da su dobijena tri mišljenja nadležnih institucija inspekcijskog nadzora u kojima je konstatovan prestanak mandata prethodnog upravnog odbora i naložen hitan izbor drugog upravnog odbora, a pod tim se podrazumijeva sazivanje Skupštine KSCG koja nije ni zakazana. Obraćam se svojoj javnosti na ovakav način s obzirom da sam u prethodnom periodu učinio sve da odblokiram proces i stvorim normalne uslove za funkcionisanje. Pod tim mislim da su dobijena tri mišljenja nadležnih institucija inspekcijskog nadzora u kojima je konstatovan prestanak mandata prethodnog upravnog odbora i naložen hitan izbor drugog upravnog odbora, a pod tim se podrazumijeva sazivanje Skupštine Košarkaškog saveza Crne Gore, ista, kao što znate, nije ni zakazana. Zar ćemo dozvoliti da samovolja ljudi poremeti ovaj uspjeh Košarkaške Crne Gore, kako muške, tako i ženske selekcije, i da sav uložen rad svih ostalih klubova koji su najzaslužniji i čine bazu za ovaj uspjeh crnogorske košarke bude doveden u pitanje? A nakon saopštenja prvog čovjeka Saveza Nikole Pekovića reagovao i predsjednik Skupštine Košarkaškog Saveza Radoslav Jovanović, rekavši da ni jednog momenta ni sa jednim pojedincem nije uticao na donošenje bilo kakvih odluka. Naprotiv, kao volonter Saveza i pravnik uvijek sam na strani neselektivne primjene pravnih propisa, dogovora, kompromisa, što boljih rješenja u interesu prije svega košarke u Crnoj Gori. Imajući u vidu složenu institucionalnu i financijsku situaciju u KSCG i hitnost u rješavanju urgentnih pitanja, smatramo da je neophodno najkasnije do 28.9.2023. održati sjednicu upravnog odbora u tehničkom mandatu na kojoj bi bila razmatrana pitanja neophodna za početak svih liga u organizaciji KSCG, kao i sve tačke dnevnog reda predviđene za sjednicu upravnog odbora koje se razmatraju pred početak svake lige. Počeo je drugi krug domaćeg fudbalskog šampionata, odnosno 10. kolo prve lige. Već je odigrana utakmica u Tivtu, Arsenal Rudar 2-0. Počele su utakmice u Podgorici, Nikšiću i Bijelom Polju. Igraju Budućnost Mladost, Sutjeska jezero i Jedinstvo Dečić o 19 sati u baru Primorski derbi između Mornara i Petrovca. I u nastavku fudbal. Komšijski mediji pišu da će novi selektor Bosne i Hercegovine biti Savo Milošević. Proslavljeni napadač koji je ranije radio u stručnom štabu crnogorske selekcije dolazi na klupu popularnih Zmajeva nakon što je Meho Kodro dobio otkaz. A naša ženska reprezentacija u drugom kolu C3 Lige nacija poražena je na Digi Areni od Azerbejdžana 1-0, detaljnije Milosav Milatović. Bila je ovo idealna prilika da se naše fudbalerke na sjajan način nadovežu na trijumf iz prvog kola kada su izabranice Mirka Marić uzele sva tri boda na gostovanju Farskim ostrovima. Na DG Areni protivnik je bio Azerbejdžan koji je strpljivo čekao svoju šansu i dočekao u 85. minutu. Bila je to svojevrsna kazna za neiskorištene prilike našeg tima kojih nije bilo malo. Moglo se i međutim mnogo bolje u toj situaciji kada smo primili gol. Dijana Mamadova je pogodila sa tivo, a dvije naše igračice neshvatljivo su propustile odbijenu loptu, nakon čega ju je prihvatila naličan parlak i efektno matirala Anastasiju Krstović. Nakon primljenog gola Armisa Kući je imala veliku šansu da našoj selekciji donese bod, ali je golmanka gostiju Ajtaj Šarifova bila na nivou. U drugom meču ove grupe Kipar je pred svojim navijačima savladao Farska ostrva 1-0. Crna Gora će u narednom kolu 27. oktobra biti gost Kipra. I za kraj još dvije informacije. Težak poraz košarkaša Mornara u prvom zvaničnom meču sezone. Barani su na kvalifikacionom turniru za FIBA Ligu šampiona u Turskoj izgubili od španskog Obradiora 90-54. Upravo je počela vaterpolo utakmica grupe C3 Lige šampiona u kojoj naš predstavnik Jadran igra protiv moćnog Ferencvaroša u Mađarskoj. Jelena u sportu, to je sve. Hvala Uroše. Naslovi dana za kraj još jedna.
Premijeru Dritanu Abazoviću ne sviđa se način na koji se pravi nova vlada. Ako Spajić ne uspije, on će, kaže, izložiti plan. Optužuje mandatara da hoće da proda elektroprivredu i za druge skrivene planove. DPS poziva na odlaganje popisa dok se ne obezbijedi stabilan politički ambijent. Premijer poručuje da od toga nema ništa. CDT traži od Zavoda za statistiku da predstavi metodologiju na osnovu koje će raditi. Više državno tužilaštvo formiralo predmet povodom smrti bebe u Nikšićkoj bolnici. Rukovodstvo nakon sinoćnjeg protesta roditelja, bebe i građana poručuje da treba sačekati rezultat istrage. Gotov obdukcioni nalaz pacijenta kojeg je operisao ljekar Nikola Fatić, protiv kog je porodica preminulog podnijela krivičnu prijavu zbog nesavjesnog liječenja. Ni oni, a ni advokatica nisu dobili nalaz. U Aleji zaslužnih građana u Beogradu sahranjen jedan od najvećih pozorišnih reditelja Jagoš Marković. Prethodila komemoracija u Narodnom pozorištu. Pretežno sunčano i toplo i s jutra do 29 stepeni. Bilo je to sve u centralnom dnevniku. Ostanite uz Novu o 20 sati emisija Iznova. Prijatno večer.